Prva osnovna škola u Nevesinju počela je sa radom daleke 1886. godine u privatnoj kući porodice Proroković. Njen prvi učitelj bio je Risto Proroković, po kome je ova škola i dobila ime. Pa mi smo, što se tiče takmičenja natke, u zadnjih 7 godina bili non-stop republički prvaci. I možemo vam sigurno kazati da je matematika i fizika nevesinska škola daleko najjača u Republici Srpskoj. Ubjedljivo smo najjači. Mi na takmičenja matematike i fizike ne idemo pojedinačno, nego čak ekipu. I baš kao što je direktor i rekao... Koji vam je najdraži? U školi se organizuje dodatna nastava za talente matematičare, fizičare, lingviste i slikare, kojih ovdje ima zaista mnogo. Razgovarali smo i sa republičkom prvakinjom iz fizike, koja kaže da joj zadaci na republičkom takmičenju nisu predstavljali nikakav problem. Pa nisu bili teži zadaci. Male Nevesince pitali smo zašto baš vole matematiku, u kojoj posljednjih 7 godina postižu samo prva mjesta na republičkom nivou i nekoliko puta su učenici ove škole učestvovali i na Balkanijadi. Pa zato što se tu radi o nepoznatim brojevima i što uvijek se nepoznati broj traži i to je meni veoma drago. Meni je jako zanimljivo kad postignem rješenje, pošto nakon nekog vremena truda meni je zanimljivo kad dobijem tačno rješenje. A nakon napornog vježbanja matematike svi vole da se opuste uz muziku. U Nevesinju sviraju i klarinet. Omiljena pjesma mi je Kolo kraljice Natalija. Dnevno vježbam pola sata. Poslušajte kako zvuči Kolo kraljice Natalije. Naučili smo mnogo i o raznim instrumentima. Imaju dugmetara i ova klavirska harmonika. Na drugoj strani se nalaze basovi. Ovdje se imaju registri isto za zvučanje muzike. Svira se prstima. Ovo instrument koji se sada svira trenutno se zove sintezer ili klavijatura. Na njemu možemo izabrati više vrsta ovih tonova i tako na klavir ima samo jedan svoj jedinstven ton. Grad Nevesinje i škola su ponosni na dosadašnje rezultate sadašnjih i bivših učenika, a nadamo se da će i u budućnosti biti isto tako. Ja ljublju kvizolog.